i svedoče rezultati u omladinskoj ligi Srbije, o tome ćemo razgovarati nešto kasnije, a evo i dozvole od strane Sajeta Karabajeva da startuje duel. U problemu kada je u pitanju iznošenje lopte, tamo sa brojem 7, Ešton Mujir. Nije loš centrašut, dobro je bio postavljen Lepčić. I dalje traje opasnost, Markočević, pa Vidojević, Maksimović za Bubnja. I dalje Mateja Bubanj, uz malo sreće lopta dolazi do Stojisaljevića na kraju. Izuzetno fizički dominantni jesu futboleri Manchester City, a to smo uočili na prethodnim utakmicama. Ekipa iz Engleske ima odličnu statistiku, 11 datih golova na 5 odigranih utakmica, 4 pobjede i 1 remi, a ovo je dobar napad Crvene zvezde, Bubanj. Bubanj šutira pravo u Georgea Mari Jonesa. Dobro postavljeni golman Manchester City. Ovo su njegove situacije, Maksimović olako je ovde predao loptu, ali uporan je ovaj mladi futbaler. Da li ima udarca? Štivić pogodio je Simpsona. Evo, nove opasnosti kada je u pitanju Crvena zvezda. Pokušaj prvog Lečića koji je presekao ovo dodavanje. Maksimović zna kako da stane na loptu i da je sačuva. Peti najmlađi debitant u istoriji Crvene zvezde. Bori se i Cvetković. Otvara se sada dosta prostora za udarac. Brani Draškić. Bravo za golmana Crvene zvezde. Trebalo je ukrotiti ovaj udarac koji je... Dobar pritisak, Markočević, Cvetković, ispred njega su dva igrača gostujuće ekipe, odlično dodavanje za Štivića, Štivić traži možda i poziciju za udara, Štivić! Majstorija, 1-0, vodi Zvezda, 20... Nema dileme da apsolutno pariraju igrači Zvezde futbolerima Manchester City-a. Prilika za novi udarac, Bubanj pokušao je spodnjim delom kopačke, zaustavio je to isprva Simpsona, onda i Cvetković. Nije to bilo... Takođe prekid može da igra ulogu, vidjeli smo to ove sezone. Neretko su pogađali igrači Zvezde nakon kornera. Dobar centrašut i evo prilike. Vukićević je pokušao glavom u 35. minutu, lopta je... Proterac je poslao ovaj centrašut. Futbaler sa brojem 10. Malo i naš kapiten da zabeleži gol u Ligi šampiona za mlade u ovoj sezoni. Prethodne takmičarske godine takođe u najkvalitetnijem evropskom takmičenju za mlade igrače Vukićević je bio strelac protiv AZ Alkmara, ekipe koja je na kraju osvojila Ligu šampiona za mlade. Opasno je, ne, ne. Dolazi City do gola u 36. minutu. Strelac je sa brojem 7, Ešton Mujir. Vidimo i po izrazu igrača Crvene zvezde, ovaj pogodak je praktično došao nišega. Napao je ovde Mukasa dubinu, poslao centrašut koji nije zaista pretendovao da može da bude. Vidjet ćemo šta nas očekuje u uzbudljivoj završnici prvog poluvremena. Vidojević. Milosavljević. Traži se Cvetković. I ovo je bila dobra situacija. Uspeo je da odbrani ovu Jones. Lepo je. Ezra Carrington. Carrington ima 17 godina. Bubanj. Maksimović. Namešta se na levu nogu. Lepo za Štivića. Kreće naprednje Stojisaljević. Štivić ponovo. Ovoga puta pravo u Jonesana. 40. minut. Jakuba Vrajta da mora da bude oprezniji i da neće tolerisati ovakve startove u buduće. Vidojević. Lečić. Dobro je skočio Vukićević. Maksimović. Maksimović. Cvetković. Maksimović. Maksimović. 2-1 vodi Zvezda.
41. minut, Adrian. Evo i dozvole Sajeta Karabajeva, glavnog arbitra utakmice, isplatio Kretju Markočević. City se već plasirao u narednu fazu, ima 13 bodova, samo da ispratimo ovaj pokušaj, nezgodno je, dobro se sve odigralo na kraju, nije na visini zvezda, ukoliko savlada Manchester City imaće 6 bodova i na taj način će završiti grupnu fazu kao treća plasirana ekipa iza City i Leipziga, koji su se po svemu sudeći kvalifikovali u knockout fazu. Ostaje žal zbog nekih manje pozitivnih rezultata u prethodnim utakmicama i susreta je da je Crvena zvezda bila dominantna i kvalitetniji tim od Leipziga, naročito taj duel u Nemačkoj gdje smo imali prednost do 82. minuta, potom primili dva brza gola koji su nam oduzeli bodove na toj utakmici, pa poraz na ovom terenu od Leipziga, pa u Bernu od Young Boysa. Samo da ispratimo ovaj prodor Kalvesa, nezgodno je, prečka, dobro je. Sreće na strani Crvene zvezde, okvir gola je pogodio Oke. Josh Adam je u uglu. Centar šut, nije to bila loša lopta na prvu stativu i dalje je opasno. Interveniše Vidojević, pa Milosavljević, nezgodna situacija, brani Draškić. Bravo za rođenog u... Novakojkov, jedan od veoma talentovanih igrača u klasi 0-5, futbaler koji je rođen u Vrbasu. Evo i Veljka Vukovića koji godinu dana, mlađi Šljivić, spoljni deo mreže. Ponovo aplauzi za ovog momka Rosadjevića. Telo je da se Šljivić više povukao vezni red, da će Vukojević dejstvovati uz aut liniju. Ima potrebnu brzinu Veljku Vukovića i upravo jeste tako. Biće Šljivić najistureniji uz Markočevića. Evo loptu za njega, Šljivić, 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 pored gola. Zaličilo je da će loptu... I Luka Stojsavljević nosio kapitansku traku ove sezone. Gojkov, Šljivić, kratka povratna. Osujetili su to dodavanje vezisti Manchester City-a. Odličan Vukičević, Samuel. Samo je na kratko zaustavljen bio napad ekipe Barija Marfija. Samuel. Adam. Na nekih 40 metara od gola Crvene zvezde, centralni bekovi Manchester City-a ima dosta prostora iza njihovih leđa za igru, ali treba odbraniti svoj gol i to je primat. Ovo je bio udarac Farida Alpe. Poprilično nekontrolisano je ovdje. Čekamo Wrighta da uputi centrošut. Wright na drugu stativu. Farid Alpa, opasno je, prečka. Nema gola. Nema gola i dalje je 2-1 za zvezdu. Opasno je Draškić. Bravo momci. Bravo momci. Zvezda i dalje za futbalere Nenada Milijaša. Pobedom smo zaokružili polusezonu u nacionalnom prvenstvu. Bilo bi dobro da na isti način završimo i učešće u Ligi šampiona. Josh Adam. Viši je bio od Gojkova. Dosta se govorilo o kvalitetima Novaka Gojkova i zaista je skrenuo pažnju na sebe nekim prethodnim nastupima i utakmicama. Po mišljenju mnogih, najbolja partija pružena protiv Leipziga u Nemačkoj. Šansa. Dolazi City do drugog gola. 76. minut. Precizan je bio Farid Alfa. Prenosna lopta koju je poslao u ovoj situaciji Carrington, pobegao je Lečić i Stojsavljević u Farid Alfa, a onda uspeo da savlada Vuka Draškića udarcem u bliži ugao. Sezonu u prvom timu grafičara, samo da ispratimo ovaj napad, Markočević, Gojkov,
Zastao je Gojkov, centrašut levom nogom, šansa! Stativa! Stativu je pogodio Jovan Šljivić u 79. minutu. Ovoga puta mi nismo imali sreće. Umalo bi kađao, ali lopta je prošla pored desne stative gola Manchester City-a. Calves. Sa brojem 12, Ben Noble. Potom Jaden Heskey. Farid Alfa. Heskey. Simpson. Farid Alfa, nezgodno je, bravo za Vidojević. Dobar u bloku, ovdje je stoper Crvene zvezde. Dobre potez Greja, ali krade loptu ovdje Gojko. Evo situacije za treći gol Zvezde. Gojko, desno je Šljivić. Ipak se odlučio za Markočevića. Markočević! Zašto ovo?